Blago šokirani i iznenađeni bili su roditelji djece upisane u vrtić Mali princ, koji je dio javne predškolske ustanove Đina Vrbica u Podgorici, kada im je na roditeljskom sastanku saopšteno da ta grupa broji 67 mališana, o kojima u dvije smjene brinu dvije vaspitačice uz povremenu pomoć medicinskog osoblja, dok trećeg vaspitača čekaju. Tim povodom obratili smo se upravi ustanove, iz koje kažu da se sa ovim problemom već godinama suočavaju. Mi trenutno imamo aktivnih oko 6000 ugovora, tako da jasno vam je da se o velikom broju djece radi. Kada ste pomenuli tu grupu i konkretno tu brojnost, ja mogu da kažem da je zaista ta grupa u toj vaspitnoj jedinici najbrojnija, ali da naravno postoje grupe u kojima je broj djece iznad norme, ali ne mogu da kažem da je to nešto novo nama ove godine. Upitana koliko je u takvim uslovima moguće kvalitetno raditi sa djecom, adekvatno im se posvetiti, vaspitati ih i edukovati ili izvesti u dvorište, Bijelić kaže da se vaspitači trude da djeca ne osjete posljedice prebukiranosti. Da je na zaposlenima u vrtiću velika odgovornost, ističu iz udruženja roditelji. Prvenstveno vodimo računa o bezbjednosti djece, zatim naravno i o higijeni prostora, kao i adaptaciji radnih soba, to zavisi od uzrasta djece. Kakve god da imaju umješnosti i vaspitači i medicinski radnici, teško da mogu na prostoru od nekih 30-40 kvadrata sa 60-70 djece uopšte bilo šta da rade na kvalitetan način, samo vodeći računa o njihovoj bezbjednosti. Mihajlović dodaje da kada su uslovi boravka u vrtićima posrijedi, gotovo ništa decenijama nije učinjeno. Prespori smo u iznalaženju rješenja. Čak se nešto i krenulo bilo sa nekim alternativnim rješenjima, da su se opštine uključivale pa pronalazile neke prostore u jednom dijelu opština. Međutim, sada imamo apsurdne situacije da konkretno kada su neke javne ustanove predškolske u pitanju, da imaju problem da u tim prostorima koje su alternativni razmišljaju da moraju da ih napuste zato što se nema dovoljno razumijevanja za tu vrstu dogovora. Mi dalje tražimo da nam izađu susret, da nam se pomogne i da otvorimo još, da dobijemo još prostornih kapaciteta na korišćenje. Nove vrtiće imaćemo naredne godine, obećava premijer Dritan Abazović. Vlada je ovo evidentirala kao značajan problem. Ja očekujem da 2024. godina bude zaista godina najvećih ulaganja u infrastrukturu kada je u pitanju školstvo. Tu podrazumijevam i vrtiće i očekujem da u toj godini zaista započnemo sa izgradnjom dosta novih vrtića širom Crne Gore. Neće to možda u potpunosti eliminisati problem, ali generalno mislim da će biti od velike pomoći. Zašto se nije radilo u prethodnom periodu, nije pitanje za mene, ali ne skidam odgovornost sa sebe. Roditelji na dobrovoljnoj osnovi svakog mjeseca donose potrošni materijal poput jednokratnih čaša za vodu, vlažnih i papirnih maramica, a nerijetko se udruže pa vrtiću doniraju bojice, plastelin i slične potrepštine. Da li je mnogo ako za osnovne potrebe djece od države traže da za vrtiće izdvoji više novca? Ne postoji zaista nijedan član ugovoru koji obavezuje roditelje da moraju da donesu bilo šta od vlažnih, plastičnih čaša do potrošnog materijala. Vjerujemo da naravno mi sa našim sredstvima sa kojim raspolažemo, mi organizujemo rad u 17 vaspitnih jedinica, to je vrlo zahtjevno, ali naravno svaka vaspitna jedinica dobije onoliko koliko ima radnih soba u tom objektu. Ono što vrtići dobijaju za mjesečno održavanje, za funkcionisanje, za materijal za rad, apsolutno nije dovoljno. I to je nešto što je prepoznato također već odavno i upravo zbog toga se roditelji uključuju. Sad je u pripremi budžet za 2024. godinu. Ja sam više nego raspoložen, nisam detaljno sad informisan šta treba, ali više sam nego raspoložen s obzirom da ćemo mi imati takozvane sastanke sa određenim sektorima u smislu obrazovanja i tako dalje, da se ovo navede kao jedna od stavki koja bi mogla biti od pomoći i vjerujem ako se ne radi o nekim velikim sredstvima, a ovako mogu da zaključim da se ne radi o nečemu enormnom, da smo spremni apsolutno da to bude dio budžeta za 2024. godinu.